Javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Budva opslužuje nekoliko desetina hiljada osiguranika sa teritorije opštine Budva, a kako bi opslužili sve te naše sugrađane, neophodno je permanentno ulaganje kako u kadrovskom smislu, tako i u organizacionom. I ovoga jutra o tome kako će teći naredna faza rekonstrukcije, odnosno adaptacije Doma zdravlja, razgovaram sa direktorom Blažom Radomanom. Dobro jutro, dobrodošli. Pozdrav svim vašim gledaocima i hvala na pozivu. Ja onako po navici hoću da kažem bajom pa se ispravim, ali mi se ovdje poznajemo svi tako da nam neće niko zamjeriti. Neće. Baja, šta je to što podrazumijeva naredna faza adaptacije Doma zdravlja? Pa sam objekat Doma zdravlja Budva sagrađen je prije više od 40 godina. U to vrijeme kad je on sagrađen, gledajući broj stanovnika, on je za to vrijeme, moram reći, bio ispred vremena. Međutim, nagli porast stanovništva zahtijevao je kako proširenje i zahtijeva dalje proširenja i da kažem kompletnu rekonstrukciju postojećeg doma zdravlja. I mi smo i u proteklom periodu, proteklih par godina, dosta u saradnji sa opštinom uradili na rekonstrukciji, znači adaptaciji same zgrade Doma zdravlja Budva, jer uslovi rada sami u mnogome doprinose i su jedan od segmenata kvalitetne zdravstvene zaštite. Jedna mala retrospektiva, urađen je kompletan epoksidni pod, lift, infopult, rekonstruisano odeljenje pedijatrije, odeljenje izabranih doktora za odrasle. Na prvom spratu također u jednom dijelu je postavljen epoksidni pod i urađeni su još neki manji radovi. Međutim, u proteklih 7 mjeseci, da kažem, otpočeli smo bili sa kolegom izradu projektne dokumentacije vezano za rekonstrukciju i adaptaciju kompletnog prvog sprata. Šta to podrazumijeva? Taj administrativni dio, mogu da kažem slobodno, uzme i više vremena nego koliko treba vremenski da se određeni radovi završe. I bukvalno 8 mjeseci je trebalo da se završi kompletna projektna dokumentacija. Šta to podrazumijeva? Kompletan prvi sprat rekonstrukcije, ali se fazno radi. Kada smo završili tu projektnu dokumentaciju i reviziju projekta, mi smo to kandidovali Ministarstvu zdravlja i rekli mi imamo kompletnu dokumentaciju i smatramo i treba da je Dom zdravlja Budva na redu za te kapitalne projekte. I zaista izašli su nam u susret. U saradnji sa Ministarstvom kapitalnih investicija, to se i na sajtu može vidjeti, odvojeno je tačno 1.150.000 u narednom periodu za adaptaciju, znači Doma zdravlja Budva, koji se fazno radi. Mi smo već počeli prošle nedelje rekonstrukciju mikrobiološkog odeljenja. Da, to ste i najavili. I to smo i najavili. I sama rekonstrukcija, radovi, mislim da će trajati nekih 3 mjeseca, da će u januaru to biti spremno, završeno. Znači, a rekonstrukcija ne podrazumijeva samo rekonstrukciju u fizičkom smislu, već i savremenu opremu, znači, jasno, koja će biti opremljena i novom opremom. I kada je rađena projektna dokumentacija, urađena je i po evropskim standardima, jer mi planiramo, to može i fazno da se radi, sjutra kada završimo odeljenje, mikrobiološko odeljenje, da ga i akreditujemo tog dijela ustanove, jer se i parcijalno može raditi, da sjutra svi ti nalazi koji se tu rade, oni su i vjerodostojni i u Evropskoj uniji. Nakon tog dijela, znači ja već sada će u novembru i ministarstvo, koliko sam već upoznat, raspisati javni poziv za odabir izvođača za ostalog dijela gore na prvom spratu, a to podrazumijeva postojeći dio i izradu određenijeg broja specijalističkih ordinacija, jer nama u narednom periodu jedan broj specijalizanata ljekara iz Doma zdravlja Budva koji su na specijalizacijama dolaze da rade, vraćaju se u matičnu ustanovu i svakako oni zaslužuju, znači, one uslove rada i ordinacije shodno svojoj specijalizaciji. Tako prvi ljekar koji se vraća, već mislim da je u aprilu negdje, to je oftalmolog, znači mi ćemo imati i domaćeg, da kažem, gdje naši osiguranici i građani
neće morati da idu u neku... Koji će dakle ordinirati u domu zdravlja stalno. Samo će za stalno ordinirati. To je nešto što ohrabruje svakako. Što ohrabruje, a i da kaže mora se ići unaprijed, jer ovaj novi predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti, veći broj usluga je predviđen na tom primarnom nivou. Tako i gledajući postojeći nekih 4 ili 5 specijalizanata će sa sekundarnog nivoa također usluge svoje pružati u domovima zdravlja i trebamo gledati, znači jedan broj već imamo ovdje kadrovski, a i da nađemo određene ljekare određenih specijalnosti koji će u narednom periodu moći i da obavljaju i pružaju usluge našim građanima u Domu zdravlja Budva. Koja su to zanimanja koja su najviše deficitarna sada? Jako je teško doći do ljekara. To zatim imaju problema i druge zdravstvene ustanove u Crnoj Gori. Veliki odliv, nažalost, i ljekara, ali i uopšte osoblja u zdravstvu. Pa tačno, znači kadar je, ja uvijek kažem, najvažniji, ali i najskuplji resurs jednog Absolutno. Zdravstvenog sistema. I znači onda istima treba omogućiti i što bolje uslove rada koje podrazumijevaju znači uslove sam ambijent rada, uslove u finansijskom smislu, sutra da mogu da riješe i stambena pitanja i kada se sve to spoji doći sigurno do manje godljive. Evo ja sam baš istraživer i mi imamo isto, da kažem, najveći deficit na odjeljenju pedijatrije gdje imamo 2 pedijatra. Evo upravo sam prošle nedelje i, na primjer, dobio jedan podatak da Zadar, koji je grad isto na primorju Hrvatske, nekih 100.000 stanovnika, ima samo jednog pedijatra. Jer je tu veliki problem sa ljekarima koji odlaze u zemljama Europske unije. A ja sam i prije rekao da su medicinski radnici, u prvom smislu mislim na ljekare, jedini građani Crne Gore koji su već članovi Europske unije. Jer ja sam ovdje prisutan i znam da i oni već dobijaju ponude da po uslovima kojima se nude, mogu da promijene posao i radnu sredinu i da nastave sa radom u nekim od država Evropske unije. Jer je samo u Njemačkoj nedostaje 70.000 ljekara. Da, to je zaista negdje i geopolitički problem, čini mi se. Ali sad kad govorimo uopšte o toj opštoj praksi, čini mi se da ste u ovom trenutku ipak uspjeli da na neki način optimalan ili, ajde da kažemo, minimalno optimalan broj ljekara zaposlite. Koliko ih je sada? Pa mi imamo sistematizacijom, znači pravilnikom unutrašnje organizacije sistematizacije radnih mjesta 17 ljekara, znači na odjeljenju izabranih doktora za odrasle, to je pravilnikom. Mi trenutno imamo 13, da kažem, a gledajući one pravilnike i standarde i normative, mi bi trebali po broju osiguranika, ako se taj prosjek uzima, da ih imamo 28, a neki Duplo manje ih imamo. Duplo manje ih imamo, nego i oni su preopterećeni, iznijeli su ovu sezonu. Budva je specifična sredina da gledajući znači, doba godine koji su ima ogroman broj porasta stanovnika, tu računam i turiste, gdje mi sad imamo 60.000 stanovnika, a gledajte, jedan evo avgust ili jul, sigurno ima uvećano za 100-120.000 stanovnika na dnevnom nivou. Koliko sada imamo tih zdravstvenih osiguranika koji gravitiraju ka Domu zdravlja tokom godine, dakle u ovom periodu van sezone? Van sezone ima 45.000 osiguranika koji su registrovani u sistemu Fonda zdravstva koji imaju registrovano osiguranje u Budvi. I to je brojka koja raste, pretpostavljam. Ta brojka je koja raste i raste na dnevnom nivou iz razloga što i sami vidimo tek kad neko treba neku od usluga u Domu zdravlja Budva, onda vidi da nije prijavljen i počinje tu proceduru da se registruje u fondu znači, zdravstvenog osiguranja filijala Budva. Da. Da li namjeravate u narednom periodu također da zaposlite nekog od ljekara ili kako to sada funkcioniše? Da li imate prosto mogućnosti za to? Mi smo objavili javni konkurs, znači to je bilo unazad 10 dana za prijemi 3 ljekara na odjeljenju izabranih doktora za odrasle, za oglas za i 2 pedijatra. Sumnjam, znači odmah i znam da za pedijatriju se sigurno neće javiti jer vidim da nema interesovanja. Znači ne da nema, nego nema
ljekara, a nadam se da ćemo uspjeti da povećamo broj što se tiče odjeljenja izabranih doktora za odrasle. I da se osvrnemo još na ovaj, dakle, na adaptaciju, koliko će, dakle, u ovoj fazi biti uloženo? Rekli ste 1.100.000 je opredjeljeno. 1.100.000, a sama odjeljenje mikrobiologije nekih 300.000 eura je investicija koja se odnosi na taj dio doma zdravlja. Dakle, vi ste pomenuli na početku razgovora da je u posljednjih par godina zaista mnogo toga rekonstruisano u domu zdravlja, zahvaljujući između ostalog i opštini Budva. Kolika je ukupna investicija? Pa, po mojoj nekoj slobodnoj procjeni, sad evo nisam uzimao, ali u proteklom periodu, znači par godina unazad, uloženo je sigurno jedno 350.000 eura u dom zdravlja Budva. Ne računam opremu, da kažem ovako. Jasno. Dakle, važno je da se poštuju neki standardi i da ipak imaju svi oni koji se liječe u domu zdravlja, odnosno koji koriste usluge u domu zdravlja, nekakve standarde po kojima mogu da dobiju tu uslugu. Nadamo se da će porasti broj izabranih ljekara, ali i da će se ljekari koji su trenutno na specijalizaciji vraćati u Budvu. To je jedan apel koji je ovako, čini mi se, treba da upućujemo što češće. Jeste, i želim dvije stvari još da kažem. Gledajući ipak te prostorne kapacitete, mi ćemo pokušati, uputit ćemo jednu, znači, predlog, inicijativu u sklopu zakonske procedure, može li da se izvrši ta jedna nadogradnja jednog sprata na postojećoj zgradi doma zdravlja, jer bi ona u potpunosti onda riješila taj prostorne nedostatke koje imamo, jer u tim zgradi doma zdravlja je i Fond za zdravstveno osiguranje, njihove prostori, i treba da budu tu jer smo naslonjeni jedni na druge i često imamo tu dnevnu komunikaciju. Prostorije Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, također prostorije Montefarma, i jedini izlaz u nedostatku tih prostornog kapaciteta je nadogradnja, znači, tog prvog sprata. I želim da kažem da, pošto je oktobar mjesec protiv raka dojke, da smo mi pokrenuli, obilježit ćemo ga, ali pokrenuli smo jednu inicijativu i mislim da ćemo u saradnji sa opštinom Budva uspjeti da obezbijedimo jedan digitalni mamograf. To je to jačanje u tom opreme. Znači, ako to završimo, a vjerujem da ćemo naići na odobravljanje i dobijanje jedne takve donacije, i to će biti jedini mamograf takve vrste na primorju. Eto, nadamo se, zaista to jeste nešto što je neophodno, jer je prevencija pola put ka potpunom izlječenju. Svakako, i dakle, da apelujemo još jednom na sve dame da u toku ovog mjeseca, ukoliko to nisu ranije učinile, izvršite jedan kontrolni pregled, jer svakako time mogu da spase sopstveni život. Mi ćemo svakako pratiti i dalje aktivnosti u domu zdravlja. Mnogo vam hvala što ste ovoga jutra bili sa nama. Hvala vama i pozdrav svim vašim gledocima.